Христос любит род наш христианский, и который приложником во святого храма, на доме Господу, там со сумме, свагда сада и веки, pačenike, izdanike, zatvorenike, zarobljenike, napomene Gospod Bog u carstvu svome, svakdo sad uvek i uvek, uvek vekova. Svo braćo i sestre naše koji se blagočestuju veru pokojiše u nadre vaskrsenje i život večni, napomene Gospod Bog u carstvu svome, svakdo sad i uvek, ove vekova.